Opštinski odbor Socijaldemokratske partije Srbije Odžaci obeležio je Međunarodni dan žena na ulicama Odžaka, poklanjajući pažnju svojim sugrađankama darivanjem. Osmomartovska akcija je, pored darivanja žena, imala i afirmativni karakter, s obzirom da su članovi Socijaldemokratske partije Srbije vodili razgovore o odnosu prema ženama i devojčicama sa svojim sugrađanima muškog pola. Dan žena, 8. mart, vidim kao podsjetnik da naš posao u borbi za ravnopravnost nije završen. Moramo svakoga dana raditi na osvješćenju ovog društva, pa i nas samih, ali i dati lični pečat kroz angažovanje na svim poljima javnog života. Ne smemo pritom zaboraviti na porodicu, da svi živimo i radimo dostojanstveno, poručila je Milena Paunović, predsjednica opštinskog odbora Socijaldemokratske partije Srbije Odžaci. Paunović je u saopštenju uputila čestitku svim ženama povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena.